Pogledajte, subhanallah. Allah Đelešanu nas je, Allah je naš stvoritelj, stvorio nas. Allah Đelešanu je stvorio čovjeka od kapi sjemena. Taj čovjek živi koliko god da živi. Razboli se, umre. Kad umre, zakopaju ga, raspadne. Postane zemlja. Posto od kapi sjemena, na kraju završio kao zemlja. Kako taj čovjek koji je tako prolazan i ništava, kako može da se oholi? Da bude ohol. Da bude ohol i prema ljudima, da ne kažem da bude ohol prema uzvišenom Allahu tebaraka wa ta'ala. Početak ti kap sjemena, kraj ti zemlja, međutim čovjek se oholi na zemlji da Allah tebaraka wa ta'ala sačuva. I zato onaj koji spozna Allaha dželle šanuhu, gospodara nebesa i zemlje, i vidi ljepotu Allahovog stvaranja gdje god da pogleda, on mora da se pokori uzvišenom Allahu tebaraka wa ta'ala. I da postane pokoran rob svojom voljom uzvišenom Allahu.